Gardaš takođe, jedan dobar basket, 22-13 pobjeda za ekipu Betolea. Jelovac, do samog kraja Milan Jelovac, 3-2, prednost za Gardaš. Rejčević. Nakon minuta i po igre, 3-3 rezultat, Rajčević, dobro dodavanje, gdje je ovo prošlo, nema pojena za goleta. Nikolić, faul je bio koji pravi upravo nova gol. Prvi za Gardoš, dva ih ima Pirot. Nikolić, Filipović, prekršen djelac za izjednačenje. Evo trojke, odnosno dvojke za Gardoš Betole. Bjelica. Bjelica, dobar prodor Dragana Bjelice. Rajičević. Rajičević, novo izjednačenje, 17-17. Ulazimo veoma napet u završnicu ovog poslednjeg duela u grupi C. Bjelica. Bjelica ukradena lopta, Đonlić. Mnogo igrao gole. Bjelica. I dalje nerešen rezultat. Kakvo dodavanje Bjelice za Nikolića, ali nema poena za Pirot. Jelovac. Žigo. Produžetak u ovom sjajnom duelu između Pirota i Gardoša. Kakva odbrana Žigo na ovoj situaciji, gubi loptu Filipović. 19-19, ko prvi dođe do 2 poena, kao prvo klasirani završava grupnu fazu. I ne ide na Liman, već na njih. Žigon, za pobedu Žigon, videlo se da je ovo loš šut, Jelovac, mora da pokušava na ovaj način, mogu da pogodi Jelovac, Filipović, probaće on za pobedu, nema ni ovde dvojke, ali ekstra posled da Pirot. Bjelica, Filipović, za 2, nema dvojke. Kao niko ne može da pogodi za pobedu. Imamo kome će pripasti lopta, deluje kao da će biti još jedan posjed da Pirot. I ne, sviram faul ovde. Sviram faul tako da će Bjelica imati 2 penala. Za pobedu. Nema. Na pola puta Pirot do prvog mesta. Ovo je sada zvanično za lidersku poziciju grupe C. Na kraju grupne faze Bjelica siguran. Igrač utakmice Dragan Bjelica. Neverovatan basket. Za Bjelicu 21-19 na kraju pobjeda Pirota. Pirot će ići na Ljig. Gardoš.